Poštovani gledalci, ovo su vesti za 17. februar 2019. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su RK starog 20 godina iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole njegovog automobila marke Fiat, policija je pronašla i zaplenila 545 grama marihuane. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić imao je niz bilateralnih susreta na marginama 55. Minhenske bezbednosne konferencije. Nemačkoj kancelarki Angeli Merkel je zahvalio na podršci koju pruža Srbiji, a među zvaničnicima sa kojima se sastao je i ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nije mnogo optimističan da će još u ovoj godini biti moguće postići sporazum s Prištinom o normalizaciji odnosa. Vučić je u izjavi austrijskoj agenciji APA rekao da će se svom snagom boriti za kompromis, ali je preduslov za nastavak dijaloga s Prištinom ukidanje taksi koje su prištinske vlasti uvele na srpske proizvode. Sa druge strane, predsjednik privremenih prištinskih institucija Hašim Tači napisao je na svom Facebook profilu da će sporazum Beograda i Prištine biti postignut ove godine u skladu sa očekivanjima Sjedinjenih Američkih Država. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović prisustvovao je danas združenoj vežbi jedinica MUP-a primena mera kontradiverzione zaštite u kojoj su učestvovali pripadnici policijske brigade, policijske uprave za grad Beograd, jedinice za obezbeđenje određenih ličnosti i objekata i specijalne antiterorističke jedinice. Pripadnici MUP-a demonstrirali su detekciju i uklanjanje eksplozivne naprave na automobilu koji se nalazio u blizini štićenog objekta. Rusija će isporučiti Srbiji aviotehniku, a ugovor o tome potpisan je za vreme posete predsjednika Rusije Vladimira Putina Beogradu, potvrdio je direktor za međunarodnu saradnju kompanije Rosteh Viktor Kladov. Ova godina je počela uspešno, već je potpisan niz sporazuma sa inostranim partnerima, uključujući tri za vreme posete Putina Srbiji, rekao je juče Kladov za Sputnik. U Srbiji se sutra očekuje tokom dana pretežno sunčano i malo toplije vreme, vetar slab, na istoku povremeno i umeren zapadni i severozapadni, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Jutarnja temperatura od minus 4 do 1, najviša dnevna od 6 do 13 stepeni. I toliko za današnje vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.